Filip car poslao opomenu Aleksandri Nikolić. Ostalo je samo još nekoliko sati pred početak novog reality elita, a Filip car objavio je fotografiju njegove izabranice Aleksandre Nikolić. Starleta će se pojaviti na večerašnjem otvaranju kao prošlogodišnja pobjednica, te će sa Željkom Mitrovićem prošetati kao što to inače biva, imanjem i otkriti sve detalje. Pred sam početak car je objavio fotografiju Nikolićeve sa spremanja za večerašnje otvaranje realitija, a mnogi su protumačili to kao opomenu. Podsjetimo, tokom gostovanja sa Dejanom Dragojevićem, Aleksandra je tvrdila da ju je car podržao, te da nije ni sekunde posumnjala u njenu vjernost. Ali budući da je on poznat kao ljubomorni momak, sigurno mu ova razdaljina neće prijati. Car poslao opomenu Aleksandri Nikolić. Filip šokirao sve, da li je raskid na pomolu. Ostaje nam samo da je ispratimo.